Danas je na aerodromu Batajnica svečano obeležen dan 204. vazduhoplovne brigade koji inače pada 2. decembra. Pred svečanim strojem u jednom od hangara gdje je na centralnoj poziciji bio avion MiG-21, nakon smotre jedinica zamjenik komandanta vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane, brigadni general dr. Miodrag Gordić je čestitao dan vazduhoplovne brigade. Čestitam vam dan 204. vazduhoplovne brigade. Obraćajući se gostima i pripadnicima jedinice, general Bandić je rekao da na samom kraju kalendarske godine pripadnici ove jedinice obeležavaju svoj dan i prisjećaju se slavnih prethodnika i zaključuju još jednu stranicu istorije ispisanu rezultatima rada. Naš cilj tokom ove godine bio je i bit će uvijek u budućnosti da povećamo kvalitet obuke u avijacijskim jedinicama i tako da prinesemo potpunom oporavku sopstvenih sposobnosti i uzdizanju ukupne moći vazduhoplovstva Vojske Srbije. Komandant brigade je podsjetio da su kapije aerodroma bile otvorene ove godine za mnoge delegacije, ali i tokom aeromitinga koji je uspješno organizovan, a u pripremi aeromitinga obnovljen je i deo infrastrukture. On je 2012. ocenio uspješnom i odao priznanje svim pripadnicima jedinice. S obzirom da se navršava i 50 godina od uvođenja aviona MiG-21 u naše vazduhoplovstvo, general Bandić je posvetio pažnju i ovom jubileju. Mi danas obeležavamo i 50. godišnjicu u kojoj su pripadnici naše jedinice i avion tipa MiG-21 uspješno čuvali suverenitet vazdušnog prostora Republike Srbije. On je rekao da ovu jedinicu u narednoj godini očekuju veoma važni i odgovorni zadaci. Major Milan Žunić pročitao je čestitke koje su stigle povodom dana jedinice od načelnika generalštaba Vojske Srbije generala potpukovnika Ljubiše Dikovića, komandanta vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane generala majora Ranka Živaka, zatim iz viših komandi od predstavnika Srpske pravoslavne i Slovačke crkve i druge. Pročitane su naredbe o nagradama i pohvalama za naročite rezultate postignute u izgradnji i jačanju operativnih sposobnosti jedinice, diploma odeljenje majora Zorana Radosavljevića dodijeljena je desetorici pripadnika ove jedinice, a diplome je zajedno sa generalom Gordićem uručila sestra pokojnog majora Zorana Radosavljevića, Snežana Radosavljević Mažibrada. Inače, major Radosavljević kao i pukovnik Pavlović, čija supruga je također prisustvovala svečanosti, su poginuli u NATO bombardovanju. Svečanosti su prisustvovali penzionisani komandanti i pripadnici jedinice, članovi porodica poginulih i preminulih pripadnika jedinice, pripadnici lokalne samouprave, predstavnici verskih zajednica, a na samom kraju svečanosti aerodrom su u brišućem letu u znak pozdrava proletela 4 aviona G4. U vojničkom klubu gdje bio organizovan koktel, priređena je izložba maketa aviona, a jedan od autora je zastavnik Saša Jovanović. Rad je višegodišnji grupe maketara koji su posvećeni vazduhoplovstvu i negovanjima tradicije. Sama postavka je deo postavke mnogo veće koja se nalazi u spomen sobi naše 204. vazduhoplovne brigade. Ona je posvećena istoriji naše avijacije 100 godina postojanja i svim našim pripadnicima koji su leteli u našoj jedinici.